بسم الله الرحمن الرحيم. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. صدق الله العظيم. Draga moja braćo, započeli smo interpretirati temu socijalna pravda Kur'ana. Započeli smo prošloga petka. Danas ćemo ovu temu nastaviti interpretirati i nadam se da ćemo u sljedećem petku, ako Bog da, završiti potpuno ovu temu. Osnovni moto ove teme i ovih hudbi koje ćemo kazivati je zaštititi slabe i obuzdati moćne. Kazali smo u prethodnoj hudbi da je uzvišeni Allah dželešanohu svoju objavu poslao da ukaže na sebe, da se obznani svojom objavom, da saopšti na koji način ćemo mu robovati, ali isto tako da uspostavi pravdu među ljudima. Jer jedino tako je moguć život ljudi u jednoj zajednici, u jednom društvu i općenito zajednički život je moguć ako ima pravde. Ako je nema, onda će jedni druge jednoga dana uništiti i na taj način sami sebi dohakati. U kontekstu toga spominjali smo da je Kur'an toj prvoj muslimanskoj zajednici u Meki objavljivao sure u kojima je ukazivao na loše postavke toga politeističkog mekanskog društva u kojemu je dominirao koncept robovlasništva. Imali smo šačicu bogati, izuzetno moćnih ljudi i sve ostale porobljene u njihovim rukama. Kur'an je sišao da između ostaloga kaže da to ne može tako, da su svi ljudi stvoreni od Allaha dželešanohu i da su pred Allahom svi jednaci, tako da na taj način ne mogu dominirati jedan na drugi. I kazali smo da je Kur'an spomenuo u kontekstu kazivanja u tim prvim mekanskim surama, Kur'an je spomenuo 10 vrsta sirotinje na koju je želio ukazati da te ljude treba iščupati iz ralja siromaštva i izdići na viši nivo i napraviti jednakost među ljudima. Kur'an je spomenuo prosjaka Esail, zatim ubožnog prosjaka El Qaniju Vel Mu'tar, zatim siromašnog koji ne prosi El Fukara, zatim ubogog siromaha koji također ne prosi El Mesakin, zatim one kojima nije pružena dovoljna opskrba, nije pružena dovoljna socijalna pomoć, Kur'an ih naziva El Mahrum, zatim siroče, Kur'an ga naziva El Jetim, zatim insan bez imetka i bez opskrbe koji je perspektivan, koji je trenutno siromašan, on se u Kur'anu spominje kao Ail. Zatim Kur'an spominje robove i roblje, ratne zarobljenike i potlačene muslimane koji su podjarmljeni u enklavama sa drugačijim okruženjem oko sebe. U svim ovim, od 10 ovih kategorija koje je Kur'an spomenuo, 2 vrste siromaha koje prose, 5 vrsta koji ne prose. I 3 su kategorije muhtađuna koji su po zakonu socijalnog stanja trenutni siromasi kojima treba pružiti pomoć. Dakle, Kur'an spominje da 2 vrste ljudi prosi, Esail i El Qaniju Vel Mu'tar. A zatim spominje 5 vrsta onih koji ne prose, ali koji nisu ništa manji siromasi od ovih koji prose, razumijete? Hoće da kaže muslimanima da moraju voditi računa o njima, da moraju okom primijetiti te ljude. I zašto uopće ja odabrah ovu temu da o njoj govorim? Odabrah zato što se naše društvo sada u Bosni i Hercegovini
malko pomalo pretvara u ono politeističko mekansko društvo. I ovdje niču neprimjećeno razni despoti i gospodari, a sve ostalo postaje njihovo roblje, malo pomalo, jedan po jedan, danas, sutra. I Kur'an to nije istrpio, a ni ovdje to Kur'an ne trpi, ali ne treba ni mi da to trpimo. Moramo se odupirati takvom konceptu života i tražiti izlaz iz njega. Sve ove siromahe koje sam spomenuo, Kur'an spominje u ajetima koje vam ja iz opravdanih razloga ne mogu navoditi ovdje jer bi oduzeo dosta vremena, ali naprosto da znate da je u prvim mekanskim surama Allah dželešanuhu ljudima tek se javlja, a saopštava i 10 vrsta siromaha o kojima moraju voditi računa. Ako ne budu o njima vodili računa, sav će svijet postati roblje i siromašni, vlada će samo jedna uska elita tih tajkuna, bogataša ili despota i onda će se svijet uništiti, urušit će se u tom stanju. I Kur'an to želi da nam napomene, a ja tu kuransku poruku prenosim u ovo vrijeme i na ovaj prostor, na ovo mjesto. Zbog čega sam poimence nabrojao sve spomenute kategorije siromaha? Mogao sam samo jednom riječu kazati 10 vrsta siromaha. Istakao sam svih 10 da bismo mi ovdje primijetili te ljude. Imamo siromaha koji je pružio ruku. Imamo ubogog siromaha koji nema ništa i on je pružio ruku. Imamo siromaha koji još nije pružio ruku. I imamo ubogog siromaha koji također nije još pružio ruku. Iz svoga dostojanstva ljudskog nije pružio ruku. Imamo siromašne ljude koji su inženjeri, profesori, intelektualci u pravom smislu riječi, ali nema ništa, ne može se čak ni da oženi, nema ništa. Jedva ga babo iškolovo. Društvo mu nije obezbijedilo posao da on sad uzme stvari u svoje ruke pa da krene malo. Mi na sve te ljude moramo hititi oko naše. Moramo primijetiti, moramo biti svjesni da postoje ti ljudi oko nas. I onda kad ga posmatraš, da ga posmatraš kao tako, kao nešto što je dobro, što postoji tu i na što treba da se prelije višak tvog i tvoje milosti i tvoga imetka i tvoje dobrote i svake vrste dobročinstva tvog da se prelije na njega. Tako Allah dželešanu zahtijeva. I navodimo baš sve 10 ovih kategorija da bismo mi i u našem vaktu i u našem vremenu znali primijetiti te ljude. Nekada se kod nas prosjat očali iz vrata i kaže se idi tam radi ili se nađe neki izgovor i tako dalje, on se sigurno nalazi među ovih 10. Nemate ga pravo vratiti, da znate. Jer nije samo jedna vrsta siromaha i prosjaka. Kur'an je spomenuo 10 vrsta ovdje. Znači ima onaj kojeg je Kur'an proglasio muhtažom. A muhtaž je onaj koji treba moju tvoju pomoć. A po našem mišljenju on ima nešto od imovine. Zna Kur'an da on ima, ali nije mu dovoljno i treba mi da mu pomognemo, da mu namijenimo. Ako funkcioniramo kao ljudska bića i kao jedno društvo. Ili država treba da preuzme svoj dio. Vidite, Kur'an ove siromahe stavlja na brigu i državi i pojedincima. I jedan dio njihove potrebe treba da pokrije država ili sistem, ili što bi rekao naš narod, centar za socijalni rad ovdje, a jedan dio je briga solidarnih muslimana i muslimanki. Mi ne treba da zaboravimo svoj dio, a država je svoj zaboravila, to vidimo. Što država više zaboravlja, sve više tereta pada na nas pojedinačno. A nas Allah ne sili da učinimo ono što ne možemo. Ali nemoj ni da nam šejtan prikaže da ne možemo učiniti ni ono što možemo. Ako nam to šejtan tako prikaže, onda smo prevareni. Naprosto, Allah je zakucao na naša srca. Kogod otvori svoje srce i uzvrati dobročinstvo, Allah će mu većim dobročinstvom uzvratiti. I Kur'an nas potiče da budemo od njih. U suri Erejtelesi, koju vi dobro znate, uzvišeni Allah šanu to otvoreno srce upoređuje sa vjerovanjem. Znači, izdigao je to dobročinstvo na veliki, visok nivo. Erejtelesi yukezzibu bid-din. Vidjeli ti onoga koji ne vjeruje. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. To je onaj što odbija jetima. Vela yahuddu ala ta'amil miskin i ne nagovara da se nahrani siroma.
Ono koji ne vjeruje, Allah izjednačava s ovim koji su gruba srca. Razumijete? Znači, toliko je Allahu mrsko kad mi ne izvršimo svoju ljudsku funkciju koju nam je Allah dosudio, da on nas sa tako grubim srcima upoređuje sa ljudima koji su mu najomraženija stvorenja na zemlji, a to su nevjernici. Tek kad ovu činjenicu primimo, tek onda možemo shvatiti koliko je Allah diskretno nama naložio da budemo dobročinitelji. Nije konkretno, nego diskretno. Šta to znači? To znači da Allah nije htio da naredi ljudima, jer neki ljudi ne bi mogli to iznijeti, ali im je prepustio na njihovu svijest, a budnim okom motri da li će izvršiti to. Stoga moramo voditi računa o ovim kategorijama ljudi i o svojim obavezama kad nas je Allah učinio sretnima. Zato ja kažem, kad prikupljamo pomoć za nekoga, dadni i zahvali Allahu što ne ukupljaju tebi pomoć. Tebe Allah učinio onom rukom koja daje, a nekoga je učinio onom rukom koja prima. Bolja je ova što daje i u boljoj je poziciji. I nikad ne dozvoli da šejtan tebi na uho šapni, ne možeš ti to. Možeš. Kad pomalo oduzmiš iz svoje porodice od svakog, nekom ćeš valjati, a tvoja porodica neće zbog toga potonuti. Želio sam iznijeti jedan statistički podatak koji govori da je Bosna i Hercegovina pronađena kao 3. zemlja u svijetu po visini stope nezaposlenosti. 41% nezaposlenih po ovom statističkom podatku. Među tih 41% neka znate da ima ovih ljudi o kojima pričamo. 41%. To je mnogo stanovništva. To je gotovo svaki drugi čovjek nezaposlen u državi. I među njima ima oni koji su dugo nezaposleni, to znači da su mnogo osiromašeni. I mnogo postali ovisni o tuđoj pomoći. Zato, braćo moja, nemojte ništa bacati. Nađite nekoga kome to može dati ruku, kome to može trebati. Sav taj višak neka se preliva u te svrhe. Jer Kur'an snažno i potpuno artikulisano ističe svoju socijalnu dimenziju kroz svoju vjeru. Prve ove mekanske sure, a to važi i za cjelokupnu objavu, obespravljene uzimaju pod svoje krilo. I kad se jedna mahala nađe u kojoj siroma muku muči, ili bolesnik, ili neki muhtač drugi, a niko ne nalazi razloga da mu pritekne u pomoć, Boga mi nije dobro za tu mahalu. Kur'an se u ovim istim surama osvrće u recimo 3 sure ću vam navesti u kojima Kur'an, odnosno Allah dželešanuhu se namrgodi na ovo stanje. Jedna je sura Abese ve tevella. Prišao je slijepac da pita Allahov poslanika, a on bio u nekom diplomatskom razgovoru. I malo ko našao se uvrijeđen, pa malo zakrenuo leđa onom slijepcu i Kur'an ga je ukorio. Ne smiješ to raditi. Došao ti je slijepac koji možda traži uputu Allahu. Allahov poslanik je odmah bio ukoren. Ni minute nije prošlo. Drugi slučaj, Kur'an spominje djevojčicu koju su zakopavali Arapi živu u zemlju, pa kaže وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّدَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ. Kad Allah proživi narod i kad onu djevojčicu digne i bude je upitao ko tebe, radi kakva grijeha tebe ubiše. I ova sura je objavljena u prvom tom dobu kada je Allah dželešanu govorio o tim obespravljenjima. I imate u suri El-Beled gdje Allah dželešanu govori o tome šta znači dobročinstvo, šta znači osloboditi roba i pomoći i tako dalje. Dakle, braćo moja, ovdje možemo stati i zaustaviti se u ovoj hudbi sa zaključkom da je uzvišeni Allah dželešanu zagarantovao da će do kijametskog dana biti siromaha. Ali isto tako je stavio u zadaću ljudima koji nisu siromasi da pomognu ove koje je Allah dželešanuhu učinio njihovom kušnjom. Ako budemo zatvarali oči pred tim,
mi ćemo se zamjeriti Allahu dželešanuhu i strašno narušavati njegov poredak na zemlji. A on je želio da vlada ovdje socijalna pravda. U narednoj hudbi ćemo govoriti o tome šta Allah dželešanuhu govori o ljudima koji su okrutnog srca. Ljudima koji ne boli tuđa sirotinja, tuđa bijeda, tuđa bolest, tuđi problem i tako dalje. Govorit ćemo šta Allah dželešanuhu govori o njima s ciljem da sebe izbavimo iz te kategorije, da ne budemo mi ti tvrdi i okrutni srca. Molim Allaha uzvišenoga da spusti svoju milost među nas. Molim Allaha dželešanuhu da obespravljenima na način kako je to njemu svojstveno obezvrijedi pravdu. I molim Allaha dželešanuhu da svakog dobročinitelja koji pomaže Allahu pravdu, uzvišeni Allah dželešanuhu svojom posebnom nagradom nagradi na dan kada se bude polagao račun pred Allahom uzvišenim.